radi se o akciji Klikni za život, veži pojas u organizaciji Resornog ministarstva za saobraćaj, Agencije za bezbednost saobraćaja i lokalne samouprave, odnosno opštine Pirot. Dakle, radi se o jednoj preventivno-promotivnoj akciji gde je cilj da se građanima skrene pažnja na značaj vezivanja sigurnosnog pojasa u vozilu, kako na prednjem sedištu, tako i na zadnjem sedištu. Ja ću ukazati samo na jedan podatak, da je procenat vezivanja pojasa kod nas u Srbiji negde oko 80% na prednjem sedištu, što je izuzetno malo u odnosu na razvijene zemlje, dok sa druge strane procenat vezivanja na zadnjem sedištu je katastrofalna 4%. Dakle, taj procenat se mora popraviti, a jedan od načina jeste i organizovanje ovakvih promotivnih i preventivnih aktivnosti. Ja moram da kažem i to, kada je počela prvi put da se primenjuje uredba ili zakon o vezivanju pojasa, da je to nekako išlo dosta traljavo. Međutim, da su se ipak učesnici u saobraćaju vremenom navikli i mogao sam da čujem komentare ljudi koji kažu nekako mi je neugodno ako pojas ne vežem, tako da se pojas već po nekom automatizmu vezuje, ali zabrinjava ovaj podatak da se pojasevi na zadnjem sedištu jako malo koriste. Da li se i to može popraviti ipak na neki način pored ovakvih promotivnih akcija i nekim represivnim merama? Naravno, taj procenat se mora popraviti. U razvijenim zemljama vezivanje pojasa na zadnjem sedištu kreće se i preko 85-90%, što je fantastičan broj. Nadam se da ćemo jednog dana i mi dostići taj procenat. Jedan od načina jeste sprovođenje ovakvih preventivnih aktivnosti, gde je cilj da se kod građana podigne svest o značanju vezivanja pojasa, koji je izuzetno veliki, a drugi način, nažalost, jeste i primjena tih represivnih mera, što je u domenu policijske uprave, tako da će policija iz svoje nadležnosti vršiti kontrolu vezivanja i, naravno, u slučaju nepoštovanja zakona i propisa koji su iz Zakona o bezbednosti saobraćaja, sprovoditi konkretne represivne mere. Dakle, da budemo potpuno jasni, prema našem zakonu, vozači, odnosno svi putnici u vozilu, su obavezni da koriste pojas. Vezivanje pojasa na prednjem sedištu je obavezno, vezivanje pojasa na zadnjem sedištu je takođe obavezno ukoliko postoji pojas na zadnjem sedištu. Dakle, nema dileme. Nema dileme, znači vezivanje pojasa je zakonska obaveza sa jedne strane, a sa druge strane i potreba, jer je pojas osnovno sredstvo zaštite vozača u vozilu i štiti od brojnih telesnih povreda pa do smrtnog slučaja. Dakle, sutra će biti sprovedena, samo još jedan put da podsjetimo, akcija u našem gradu, kada će to biti praktično na neki način realizovano. Kako? Tačno tako, bit će realizovana akcija zajedno sa policijskom upravom Pirot, gde će saobraćena policija iz domena svoje nadležnosti vršiti kontrolu, a sa druge strane bit će deljen promotivni materijal sa logom kampanje. Dakle, u pitanju su promotivne majice, promotivni kačketi, flajeri i brošure, a sve sa ciljem da se građanima ukaže na značaj ovog problema. Da li to znači da učesnici u saobraćaju neće biti kažnjavani ukoliko ne koriste pojas na zadnjem sedištu? Pa moguće je, dakle, još uvek nije konkretno dogovoreno, moguće da postoji taj stepen tolerancije kod policije, da makar u toku trajanja akcije učesnici, odnosno vozači ili suvozači koji nisu vezali pojas, ne budu kažnjeni, ali da dobiju promotivni materijal gde će pročitati o značaju vezivanja pojasa, i nadamo se da ćemo na taj način podići svest kod tih ljudi koji još uvek ne vezuju pojasa.